Na predlog programa postavljanja privremenih objekata na teritoriji opštine, koji je utvrđen na jednoj od prethodnih sednica veća, podnet je amandman da se broj mesta za prodaju bostana poveća i da ta nova lokacija bude u ulici Majora Gavrilovića ispred zgrade broj 5. Članovi veća su ovaj predlog amandmana utvrdili za Skupštinu opštine, koje će i usvojiti program postavljanja privremenih objekata. Veće je danas utvrdilo i izmene i dopune programa uređivanja građevinskog zemljišta za 2011. godinu, prema kojima je umanjeno učešće opštine u projektima NIP-a i ostalih državnih institucija za 8 miliona dinara. Taj novac će biti upotrebljen za pokrivanje zelene pijace u delu koji je sada nepokriven. Ova izmena je bila moguća posle saznanja koliko će Paraćin dobiti sredstava iz NIP-a i na osnovu toga koliko će mu sredstava trebati za sopstveno učešće. Članovi veća dobili su informaciju da bi od petka trebalo konačno da počne da radi rekonstruisan i modernizovan prostor za prodaju mlečnih proizvoda na zelenoj pijaci. U vezi odvajanja para za pokrivanje pijace veće je utvrdilo za Skupštinu i predlog izmene finansijskog plana Direkcije za izgradnju opštine za 2011. godinu. Paraćin je i ove godine dobio sredstva iz Fonda Ministarstva prostornog planiranja i zaštite životne sredine namenjenog za realizaciju akcije Očistimo Srbiju. Radi se o 3 miliona dinara, od kojih 2 miliona idu za nabavku kontejnera i kanti za smeće, a milion za čišćenje divljih deponija. Planirano je čišćenje deponije u Gornjoj Mutnici i deponije na putu prema Mirilovcu. Ugovor o sufinansiranju sanacije deponija upućen je Skupštini na davanje saglasnosti. U budžetu za ovu godinu predviđena su sredstva za finansiranje samozapošljavanja u visini od 500.000 dinara. Sa republičkog nivoa će biti izdvojeno još 480.000 za istu namenu. O zajedničkom finansiranju samozapošljavanja sporazum treba da potpišu opština i Nacionalna služba za zapošljavanje. Već je informisano o sporazumu i nije imalo primedbe i predloge. Kada sporazum bude zaključen, uslediće zajednički javni poziv za samozapošljavanje.